الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mi se nalazimo u mjesecu Muharremu. Riječ sama znači da se radi nečemu što je veoma važno. Važni mjesec, Muharrem. On spada u takozvane svete mjesece. Ešhurul hurumi, kojih ima četiri i tri dolaze jedan za drugim, kako sam Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem je to pojasnio. Zulkade ili Zulkade, Zulhidže, Muharrem i Recep. Međutim, ta četiri, ta sveta mjeseca, Muharrem je specifičan. Shodno hadithu koje bilježi imam Muslim u svome sahihu. Gdje kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam afdalu sujami ba'de šehri Ramadane šehru Allahi muharram. Najbolji post nakon mjeseca Ramazana jeste šehru Allahi el muharram. Allahu kaže mjesec Muharram. Islamski učenjaci su, braćo moja draga, između ostaloga, ustanovili da sve što se poveže sa Allahovim imenom ima svoju posebnu pažnju i svoju posebnu važnost. Ovdje je Allah ovaj mjesec nazvao da je to Allahov mjesec. A pogledajte se ovo. Kaže Allah dželle šanuhu ittehada Allahu Ibrahima halila. I Allah je, kaže, sebi za prisnoga prijatelja uzeo koga? Ibrahima. Pa je Ibrahim pozvan i prozvat sa nadimkom Halilullahi. Pazite, Halilullahi ili prisni Allahov prijatelj. A Ibrahim spada među najvažnije poslanike. Između ostaloga kaže se za Ka'bu koja je u Mekki da je to Bejtullahi. Vidite, Bejtullahi ili Allahova kuća. Ta kuća nije ko ostale kuće, niti ko ostale džamije ili ko ostale mesdžidi. Ljudi iz čitavog svijeta idu da tavafe oko nje. Zar nije tako? I vrijednost namaza u tom mesdžidu nije ko u ostalim mesdžidima. Zatim je, između ostaloga, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme prozvao i nazvao Halida ibn Walida da je on šta? Sejfullahi, Allahova sablja. Nikad bitke izgubio nije. Odnosno, sve što dođe povezano sa Allahovim imenom, znajte dobro da ima svoju posebnu važnost, specifičnost, ogromnost. Zato je došlo u hadisu da je Muharrem, kaže šehrullahi el Muharrem, odnosno kaže Allahu mjesec Muharrem, wa afdalu salati ba'da salati el farida salatu lejli, i kaže najbolji namaz nakon propisanog namaza jeste noćni namaz. Muharrem je, braćo, nastao u prošlu nedelju. Muharrem je nastao u prošlu nedelju. A u prošlu nedelju je ovu zemlju zadesio veliki musibet. Je li tako ili nije tako? Bili su izbori gdje narod se koristio svakojakim spletkama, varkama, lažima, obmanama. Dobro djelo u mjesecu Muharremu ima svoju posebnu težinu. A loše djelo svoju posebnu težinu. Ko pogine u ovom mjesecu, ko pogine radeći, odnosno ko bude propao,
shodno lošim djelima, teško njemu. Ako bude radio dobra djela u mjesecu, blago njemu. Mnogi muslimani ove zemlje su iskušani da se dogodilo šta? Mnogo zlo, baš šta? Na prvi dan tog mjeseca. U šerijatu mjesec nastaje sa akšamom. I prošloga, znači, u subotu naveče nastao šta? Muharrem. Što bi rekli mi, uoči izbora. Te noći su samo takve spletke plete i posjećivani ljudi. I nudilo se da se kupi glas za novac. Čak i u toj noći. I u tom danu to bilo masovno. To pišu i mediji. O tome ne treba da se plaho taji. Znači, ogromno zlo je pogodilo muslimane u ovome šta? Mubarek mjesecu, koji je poseban kod Allaha Đelešanu. I još uvijek to traje, kolutas. Ne se. Došlo je zatim u hadithu kojeg bilježi imam Buhari u svome sahihu, da kada je Allah poslanik sallallahu alaihi wasallame učinio hijđru iz Mekke u Medinu, zatekao je kako židovi poste 10. dan Muharrema. 10. dan Muharrema. Pa je Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam njih pitao, ma hada li jomu ledhi tasumehu? Tasumuhu. Kaže, šta je to? Zbog čega postite, kaže, ovaj dan? Pa su rekli, hada jomun azimun. Ovo je, kaže, veliki dan. Anđallahu fihi Musa wa agoraka firavne fihi. Kaže, u njemu je Allah Đelešanu spasio Musu, alaihi salam, i u njemu je Allah Đelešanu potopio Firauna. Wa samehu Musa šukra, pa ga je, kaže, Musa postio iz zahvale prema, iz zahvale Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme kada je to čuo, fa nahnu aula bi Musa minkum, mi smo, kaže, preči Musa od vas, mi imamo veće pravo na njega od vas. Fa samahu rasulullah sallallahu alejhi ve selleme wa amara bi saumihi, pa je, kaže, Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme da postio i naredio je da se taj dan šta posti. Došlo je kod rasprave kod islamskih učenjaka da li je obavezno ga postiti ili nije, ali došlo li vajtu da iše da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme postio ga i smatrao ga obavezno, bilo je naređeno muslimanu ga posti dok nije propisan Ramazan, pa kad je propisan Ramazan, ko želi neka ga posti, ako ne želi, nema smetnje. Zatim je došlo u rivajetu kojeg bilježi ima Muslim u svome sahihu da su došli Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme ashabi i rekli, Allahu poslaniče, ovo je dan koji postoje, kaže, između ostaloga, židovi i kršćani. Ovako dolazimo u rivajetu. Pa je Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, rekao, ako iduće godine se dočekam, iduću godinu, inša Allah, postit ćemo i tasiju, 9. dan Muharrama, pa zatim se dolazi rivajetu, ovo je rivajet Zuhrija, kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, je preselio i nije dočekao iduću godinu. Shodno ovome, najbolji mjesec posta, nakon mjeseca Ramazana jeste mjesec Muharrem. Zatim je došao rivajet o postu 10. Muharrema, dolazi nagrada za njega, kako dolazi drugom rivajetu, da je šta? To mjesec, taj dan oprašta se onome ko bude postio grijesi koji bude počinio šta? U prošloj godini. Shodno svemu ovome, insan treba da povede računa da u ovom mjesecu što više posti. A malo je onih koji će to učiniti. Malo je onih koji će to da učini. Zbog čega malo? Zato što, braćo moja draga, kako je došlo u rivajetu kojeg bilježim Nebi Šejbu u svojom Musanefu, sa lancem prenosilaca koji, kako kažu islamski učenjaci, između ostaloga makbul, s tim da u sadržaju samo ima svoju jednu, ona je opasku koju ćemo spomenuti, da kaže, i ovaj rivajet dolazi od Ibn Abi Bakije, između ostaloga, koji između ostalog postoji raspad, da li bio ashab ili od velikih tabi'ina, mada ne umanjuje, znači, sam sened i ova činjenica. Da kaže, kada je Omeru, odnosno kada je objavljen ajet
El jeume akmeltu lekum dinekum, danas sam vam vašu vjeru savršio, kaže, Omer je, kad je to čuo, zaplakao. Pa je došao Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada ga vidio, kaže, ma jubkik, šta te je rasplakalo? Zašto plačiš? Pa je rekao Omer, plačem Allaho poslaniče zato što smo stalno bili u potpunjavanju vjere. U rastu imana, u rastu shvatanja vjere, potpunjavanju vjere. I nema, kaže, ni jedne stvari koja kad se upotpuni, a da neće doći njeno šta? Krnjenje. Pa kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve selleme, sadakt, istinu si rekao. Od ovom rivajetu dolazi da je to bilo na danu jeumil hađil ekber, na dan velikog hađa, 10. Zulhidžeta, odnosno, mada u drugim rivajetima vjerodostojnim dolazi da je to bilo šta? Na dan Arefata. Zbog toga odima ova opaska koju se prigovara, pa su neki odbacili ovaj rivajet. A? Zbog toga, međutim, nema velike onaj velikog prigovora do te mjere da se može odbaciti zbog ovoga. Određena graška možda je kod nosioca bila, pa je prenio da je to bilo 10. dana Zulhidžeta, a ne 9. Wallahu a'lam. Uglavnom, šta je ovdje došlo i vrijedno spomenuti ono što su islamski učenjaci složili u ispravnosti samoga govora i značenja ovoga govora Omera, da nema ni jedne stvari koja se upotpuni, a zatim da ne dolazi do njega šta? Krnjenja. Jedno po jedno odlazi. Pa je došlo vrijeme šta? Da će u ovom mjesecu, u ova generacija muslimana, veoma mali broj ljudi da ga provede šta? U poslu koliko more. Ili u činjenju dobrih djela koliko more. Naprotiv, kao što se već do sad pokazalo u početku, više se ocrtava onih koji rade loša djela. Jedan od islamskih učenjaka, braćo, je napisao svoje djelo, nazvao ga El-Gurabe. Taj islamski učenjak jeste Hafiz Al-Ajuri. Umro je 360. godine po Hidžri. Napisao je djelo i nazvao ga El-Gurabe. A vi znate dobro šta to znači, vjerovatno. Došli u hadithu, Bede el-Islamu garibe. Hadith bilježi ima muslim, sam zahim da bi kurebe. Islam je, kaže, počeo šta? Sa strancima, gurbetima. Fese ja'udu kema bede'e garib. I vratit će se, kaže, kao što je i počeo. Na taj način. 360. godine po Hidži Hafid al-Ajuri umru. 360. po Hidžri. Prije 1000 gotovo i 100 godina. A pisao je napisao posebno djelo o onima koji će nositi takve osobine. A šta tek danas insan da kaže i u tome djelu je spomenuo stanja i situacije i ono što je on proživljavao i što vjernici u onom vremenu proživljavaju. I ono kako se on i kako se vjernici tada osjećali. A šta misliš tek danas da kažeš? U vremenu kada je La ilaha illallah bilo gospodar pola dunjaluka. Ili vladalo pola dunjaluka, ovako je ispravio da se izrazimo. Vladalo pola dunjaluka. I Allahu se tada klanjalo gotovo pola dunjaluka. I gdje je halifa bio među onima koji se poštovali. I gdje je šerijat vladao. I opet se žali na vrijeme i teškoće i tegobe u kojem vjernik živi i u kojem se on nalazi. Između ostaloga, prije nego što se dotaknemo te priče koje on spominje unutra, kaže Allah Đelešanu la jeume, dana kada neće koristiti, kaže, niti mal, niti benun. Niti će koristiti čovjeku, niti sinovi, kaže, niti njegovi metak. I metak, niti njegovi sinovi. Illa men eta Allahe bi kalbin selim. A uspjet će i spasit će se samo onaj ko bude došao Allahu Đelešanu sa čistim
zdravim srcem. Sada kad to uzmijete u obzir i pogledate stanje naše, svako svoje, i stanje ljudi oko nas, vidjet ćete da oni koji imaju to takozvano zdravo, čisto, pošteno, čestito srce, iskreno Allahu, je veliki ili mali broj? Mali broj. Mali broj. Kaže Allah Đelešanu između ostaloga, minel mu'minina ređanum sadaku ma'ahdu Allahe alej. Kaže, među vjernicima postoje, pasite, ne kaže među ljudima, nego kaže, među vjernicima postoje ko? Ređan. Muškarci. Ljubi su muškarci. I među ostaloga, među vjernicima imate muških osoba, imate ženskih osoba. Ali Allah Đelešanu kaže, minel mu'minine ređarun sadaku ma ahedu Allahe alaihi. Postoje među vjernicima pravi, pravcati muškarci koji su izvršili, ispunili ono što su Allahu Đelešanuhu obećali, potvrdili. Šta smo obećali mi Allahu Azze wa Jalla? Šta smo obećali, braćo? Da ćemo mu šta i bade činiti, da mu širka nećemo činiti, da ćemo namaz obavljati. Jel' tako? Da ćemo zeka davati, da ćemo post Ramazana postiti, da ćemo između ostaloga za ovu njegovu vjeru šta? Žrtvovati i svoj imetak i svoj život. Jesmo to obećali Allahu, to treba svaki vjernik da se upita. Kad je Allah Đelešanu između ostalo rekao, elestu bi rabbikum, zar nisam ja vaš gospodar, kada iz kičme Adove izveo čitavo potomstvo, kako dolazi u Allahove knjizi, i upitao, elestu bi rabbikum, zar ja nisam, kaže vas gospodar, kalu bela, šehidna naprotiv, nego šta? Kaže, mi to svjedočimo. Jel se taj ahd, jel taj ugovor, jel se potvrdio, jel se izdao? Izdao. Osim koga? Malog broja. Jebika. Sadaku ma'ahadullahi alaih. Potvrdili su ono što su Allahu Đelešan dali ugovor. Fa minhu men qada nahbehu. Među njima ima oni koji su već na tom putu se žrtvali skroz. Wa minhum man yantazir. A među njima ima oni koji to čekaju. Wa ma baddalu. I nisu se nikako na tome putu šta? Wa ma baddalu tabdila. Ni za jedan milimetar nisu odstupili od onoga što su obećali. A pogledajte danas vjernika u ovoj zemlji našoj. Za trenutak se poljulja i proda. Za trenutak. Ili padne na ispitu. Za trenutak jedan. Jedno iskušenje ga pogodi, gotovo, promijeni se insan. Promijeni se insan. Ovi obećali Allahu Đelešanu, zato ih naziva Allah odreš kako pravim, pravcatim vjernicima, poput pravih, pravcatih muškaraca koji, ako treba se pobiti, pobiću se, neki je 2,50 visok. Ali ja sam taj, što kažu nas, mujka, jel tako ne kažu? Pa šta bude? Malo je takvi. Malo je takvi. I sve manje biva. Kaže Allah Đelešan, ahasibe nasu yutreku en yakulu amenna vahum la yuftanun. Kaže, zar misle ljudi, da će biti ostavljeni, ako kažu amenna, vjerujemo, i da neće ih Allah baciti na iskušenje. Zato kažu između ostalog učenjaci, gurbetluk je iskušenje koja će trajati do sudnjega dana. Šta? Da tu uvijek bude šta manjina. Uvijek manjina. Nikada vjernik iskreni neće se osjećati, kako kažu, kao riba u vodi. Ako se tako može reći. I da saha ta'bilu, kako kažu Arapi. Ako je to ispravan izraz, da se kaže. Nikada. Osim vremena kad je bilo u vremenu koga? U vremenu Allahov poslanika alejhi salatu vesselam. Imam Ađuri se žali na vrijeme u kojem on živi onaj u četvrtom, kraj trećeg i početak četvrtog hidžreskog stoljeća. Kada je vladala vlast islamska i kada su to bili ispravni i učenjaci, sva islamska djela nastala između ostalog u trećem i četvrtom hidžreskom stoljeću, onaj najveća djela u sunnetu. Najveća djela u ahiri se pisala tada. Kako insan danas
da kaže. Navodi on u ovome dijelu, između ostaloga, jedan od rivajeta sa lancem svojim do Abdullaha el-Faradža, Abdullah ibn el-Faradž, jednog od ljudi koji su bili poznati po ibadetu. Između ostaloga, gdje kaže ovaj Abdullah ibn el-Faradž, dobro, braćo, saslušajte. Ovaj rivajet ili ova priča koju navodi je podugačka, ima sigurno tri stranice u dijelu. Kaže, jednoga dana sam trebao radnika da uradi nešto u kući. Pa sam, kaže, otišao tamo u dijelu grada gdje se takvi radnici okupljaju. Braćo, ja sam bio u Kairu. U Kairu postoji određena mjesta poput pijaca, gdje tu dolaze ljudi sa mistrijama, sa vajser vagama, sa macolama, sa motikama i ostalijem. I ti dolaziš, ako ti treba radnika, uzimaš sebi koliko hoćeš, kako hoćeš. I dogovaraš za cijenu. Dan danas je to pisao u arapskom svijetu. I otišao sam, kaže, tamo i treba nam radnik u kući, ženi, njemu i šta ja ne su radi. Pa sam, kaže, došao, vidio sam zadnjeg čovjeka na začelju dole. Koji je privukao njegovu mladića, privukao mi njegovu pažnju. Našao sam ga, kaže, u unavnoj odjeći, privukao mu pažnju, i kaže, među ostaloga, pa se ga pitao, bi radio, kaže, bi. Kaže, hajde. Za koliko bi, kaže, radio? Kaže, radio bi za dirhem i jednu šestinu dirhema. Srebrni novčić jedan. Kaže, hajde, kaže, neću. Dokle god, kaže, ne, dogovori mi se za moje uvjete. Koji su ti uvjeti? Kaže, moj uvjet je, kada nastane podna, kada ezan za podnu zauči, da prekinem posao, da se abdestim i da odem u džamiju, da klanjem u džamatu. Nema posla čovjek. Siromašna odjeća, na njem se vidi da je siroma. Zadnji je bio u koloni. Što kažu da čekaš posla. Jel' tako? I to fizički posao. Kaže on, opet mi s posla nije se ni dogovorio. Hajde, nije još počeo raditi. Kaže, moj je uvjet da kada se začuje ezan sa munare, da ja idem se abdestit i da idem klanjat ne u tebe ovdje na radnom mjestu, nego kažu u džami. Gdje smo mi od toga? Živimo ko bevo. U muslimanskim sredinama živimo. Pa kaže on njemu, leke velik imaš, kaže to. Kaže isto također, kaže, kad bude i kindija, isto kad zauči se ezan, kaže da ja abdestim, da odem, kaže, žam da klanjam. Imaš, kaže to. Hajde. I kaže, radio, kaže, zauči, podna ostavi, kaže, ono što smo se dogodili, kaže, samo izvoli. Abdesio se što je trebalo, otišao u džame, planio, vratio se opet radi. I kindija zauči opet isto, kaže, samo izvoli. Kaže, pa je radio do gotovo do akšama. Završio posao, kaže, ja sam isplatio. Otišao. Nakon određenog vremena, ponovo mi je, kaže, zatrebao radnik. Pa je rekla žena, idi, kaže, onoga istog dovedi što je bio, kaže. Pa sam, kaže, otišao, nisam ga našao. Pa sam pitao one ostale njegove, pa gdje je? On kaže, samo subotom dolazi. Samo subotom, kaže, dolazi. Pa sam kad došao u subotu, pa sam ga opet, kaže, našao. Opet isto, kaže, opet isti uvjeti, opet, kaže, pristajem isto. I kaže, kad je završio, htio sam mu da dadnem, kaže, povećanje, da prekoračim, da mu dadne više. Pa naljutio se, kaže, pa je otišao bez ičega, pa sam ga sustigao i dao sam, kaže, ono što je bilo njegovo. Pa nam je, kaže, opet trebao radnik, pa sam čekao subotu, ponovno da odem, otišao sam, nisam ga našao, subota. Pa sam pitao, kaže, bolestan je. Pa da li, kaže, neko od vas zna gdje on stanuje? Pa su mi rekli, stanuje kod neke starice tamo vam, pa sam išao, tražio i našao sam ga, kaže. Pa je rekla starica, kaže, on je jako bolestan. Ušao sam, kaže, kod njega u sobu, bio je već na samom tom što bi, kaže, se postoje. Pa sam mu rekao, da li imaš, kaže, kakvu potrebu? Kaže, imam. Kakvu? Kaže, kada umrem, operi moju, kaže, odjeću. I zakopaj me, kaže, u čefini me. Obuci me u njima u čefini, nek mi budu to čefini. I kaže, zakopaj me. I kaže, imaš u toj mojoj burdi, takozvana, ogrtač u džepu, raspori ga, naćeš, kaže, jedan prsten. Uzmi ga i idi tamo gdje prolazi Harun al-Rashid.
Ko je Harun al-Rashid? Halifa, jedan najveći halifa umeta. U njegovo vrijeme se je osvojilo i osvojilo. U njegovom vremenu su vukli, što bi rekli mi, vozovima su vukli zlato. Kaže, kada bude prolazio halifa ulicom, kaže, stani, reci, vođo vjernika, imam za tebe emanet, kaže, taj prsten mu, kaže, pokaži. Pa će te, kaže, on odvesti na sam. Ja sam kad tako uradio, ali kaže, to uradi kad ja umrem. Pa kaže, ja sam tato kako i uradio. I uzeo sam prsten i otišao sam kada je prolazio onaj Harun al-Rashid, uzeo sam taj prsten i rekao, vođo vjernika, ja za tebe imam, kaže, ovaj emanet. I on je, kaže, vidio i rekao, hajde mama. Pa su mi, kaže, uveli u dvor. I onda, kaže, je rekao da svi izađu. Ja sam, kaže, ostao sa njim. Pa sam, kaže, daj mi, pokazao taj prsten, dao sam. Odakle ti, kaže, vidi. Ko ti je ovo dao? Kaže, dao mi je kad taj i taj. Ja ga, kaže, ne poznajem, kaže, dao mi je taj i taj. Izgleda tako i tako i tako, kaže, pa je počeo plakati. Plakao je kad toliko... Da mi je postao, ja sam se rastužio tog čina. Pa sam ga pitao, pa kaže, ko ti je to? Kaže, to mi je sin. Pazite, Harun al-Rashid, ovo spominjem il kathiru al-Bidajeva nihaje sa drugačijim izrazima, ali ovdje dolazi sa lancem prenosilaca Hafiz al-Ađuri. Ovo navodi od Ebu Tajiba, a ono navodi ovo od Abdullah al-Farrađa. Znači, između njega samo jedan. Kaže, to mi je, kaže, sin, ja kad se, kaže, iskušan sa hilafetom, on je otišao od mene. Iskušan sa vlašću. Kad sam postao halifa, kaže, on je otišao od mene. I nikad ga, kaže, od tada ja vidio nisam. Majici njegovoj mojoj ženi, to je, pasite sad, neko će kako to, da, uvijek su poznata stvar da je Allah Đelešan dozvolio ženjenje sad više od jedne. Kaže, pa sam, kaže, njegovoj majici dao, kaže, ovaj prsten koji je dragi kamen, što se kaže, dragulj unutra, najskuplji kamen što možda bude, jakut. Kaže, pa sam dao i rekao sam, podaj mu, možda će mu, kaže, jedan puta koristiti da ga proda za velike novce. Bogatstvo. Jel ga prodao? Mogu ga je prodati, umire na postelji, živi siromašnim životom. Jel ga prodao? Nije ga htio uzeti zato što je, ili prodati zato što je možda smatrao, zašto? Ne znam ja od kakvog si ti njega imetka stekao. Pa kaže on za njega... Od malih, kaže, već mali je podučen Allahovoj knjizi. I podučen je za nju svom islamskom ili fiqhu. Zato kad je on postao halifa, odmah me okrenuo leđa i rekao, babo, ja stovim štena ništa. Ne treba mi tvoj metak, ni tvoja vojska, ni tvoja svita, ni tvoji dvorci. I pogledajte kakvim je životom živio. A mogo je da bude najpoznatiji u zemlji. Da kad hoda da se svijet... pred njim sklanja, da mijenja odjeću svaki dan, da se miriše najljepšim mirisima i da jede najljepša jela i da se ženi sa najljepšim ženama. A odabrao je život težak, samoća, tuga, bolest, neimaština i samoća. Umireš sam. Garib. Tako je, nije tako. U rivajetu koji je kod ostalih ima dodatak, kaže, kad ga budeš vidio, podsjeti ga na to i to i to. Između ostalo, kaže on njemu, kad je sve završio, kaže, pokaži mi njegov kabur gdje se nalazi. Odvedi me, kaže, pa sam ga te noći, kaže, odveo, kaže, pa je ostao kod kabura, kaže, plako je gotovo da sabaha. Pa, kaže, uvijek se, onaj, traži od mene da ga vodim svako toliko vremena, pa sam ga vodio, kaže, između ostalo, ga sad dolazi, dolazi drugi rivajet. Kaže, Hafid al-Ađuri, pa se razbolio Abdullah ibn al-Farrađ, pa kaže, između ostaloga, tako je teškom bolesti da je već bio na samotnoj postelji. Pa su braća došla da ga posjeti, njegova rođena braća,
zatražili su ulazak, jer je bio kod svoje žene, zatražili su ulazak, pa je žena rekla sačekajte, između ostalog, on je umro, pa je ona njega okupala i u čefine ga umotala i kaže stavila ga je na uzela je vrata, skinula od jedne sobe, stavila ga na vrata i svezala preko kajševima nekim i onda kaže između ostalog, dozvola njima ulazak, kad sluši, kaže vas brati umro, kaže evo, ja sam ga spremila. Ovako završava Hafid Rađuri, znači, među ostalog, ovu priču. Nije bitno, braćo moja draga, šta ćeš dobiti na dunjaluku, bitno je kako ćeš se vratiti svome gospodaru. Niko se spasiti neće osim onaj koji dođe šta? Allahu Đelešanu sa čistim srcem. Iskrenim srcem. Vjerničkim srcem. Sve ostalo će između ostaloga šta? Da bude i da prođe. A ostaće samo tvoja vjera. Jesi li je prodao ili si sa njom se borio i sa njom umro. Mi ćemo nastaviti inša Allah na ovu tematiku na našem sljedećem druženju. Na kulu kao li hada, wa astagfirullahi li wa lakum. Ako ima braća.